Hoće li optužnica protiv dugogodišnjeg gradonačelnika Podgorice Miomira Mugoše u slučaju carine biti još jedna farsa specijalnog tužilaštva i njegove navodne borbe protiv visoke korupcije? Sumnje u takav ishod podgrijava činjenica da je optužnica koju je tužilaštvo za isti slučaj podiglo protiv troje Mugošinih saradnika ove jeseni pala pred Višim sudom zbog zastare, prema pisanju medija. I u Mugošinom slučaju čekalo se duže od decenije da se pokrene proces, iako su gotovo svi dokazi o sumnjivom poslu s kompanijom carine godinama stajali u fiokama crnogorskih tužilaca. Prema procjeni tužilaštva, samo taj posao kojim je rukovodio bivši gradonačelnik oštetio je gradsku kasu za 6,7 miliona eura. Prema drugim procjenama, međutim, radi se o znatno većoj sumi. Prvu krivičnu prijavu za slučaj carine podnijela je mreža za afirmaciju nevladinog sektora daleke 2007. godine. Ova organizacija podnijela je potom još dvije prijave protiv Mugoše za isti posao, od kojih posljednju prije 6 godina. Plamans je odmah po saznanju da postoji čuveni zaključak kojim je mimo skupštinske procedure i mimo tada važeći zakon da prodato vrijedno građevinsko zemljište kompaniji Cari podnio krivične prijave specijalnom državnom tužiocu i tadašnjoj tužiteljki Ranki Čerapić i, nažalost, posle toga se nije desilo ništa. Mi smo, kao i u slučaju mnogih drugih krivičnih prijava, vršili pritisak na tužilaštvo, upozorali u javnosti da ne samo da se te krivične prijave ne procesiraju, već tadašnji gradonačelnik Miomir Mugoša i dalje obavlja javnu funkciju za čiju zloupotrebu se sumnjičio i u veoma dobroj poziciji da utiče kako na svjedoke, tako i na dokazni materijal koji ga je teretio da je prema nekim našim procjenama tada oštetio budžet za nekih 11 miliona eura. Priča o slučaju Mugoša priča je prije svega o našem pravosuđu. Tužilaštvo, na čijem je čelu bila Ranka Čarapić, odbacilo je tada krivičnu prijavu Mansa protiv bivšeg gradonačelnika Podgorice i vlasnika kompanije carine Čeda Popovića. Za isti taj posao sada mu sude. Slučaj je tada odbacio tužilac Saša Čađenović, koji je kasnije nakon dolaska na čelo tužilaštva Ivice Stankovića i Milivoja Katnića unaprijeđen u zamjenika specijalnog tužioca. On je sada sa Katnićem uglavnom okupiran navodnim državnim udarom i zavjerom Rusije protiv Crne Gore. Kada je tužilaštvo odbacilo prijavu protiv Mugoše iz 2007. Mans je onda podnio i prijavu protiv Čađenovića koja nije procesuirana. To nije jedina krivična prijava protiv Čađenovića zbog optužnica koje nisu podignute ili slučajeva koji su zastarjeli. Protiv njega je podnesena prijava i zbog zastare predmeta Solana, još jednog primjera moguće korupcije na visokom nivou koji nije procesuiran. No Čađenovićeva odgovornost nikad nije razmatrana u okviru tužilačkih organa. I to, prema ocjeni Dejana Milovca, dodatno budi sumnju u namjere tužilaštva da se zaista obračuna sa krupnim ribama. Krivičnu prijavu koju smo podnijeli protiv Čađenovića, koji je odbacio krivičnu prijavu za carine, za koju se ispostavilo da ima osnova i da je kasnije ponovo otvorena bez nekih novih dokaza, samo osnovnim dokazima koje je Mans bio prikupio. Znači, mi tu krivičnu prijavu gledamo kao nešto što je tužilaštvo također trebalo ponovo da otvori. Mi, nasuprot toga, imamo promociju Čađenovića u pomoćnika specijalnog tužioca i jednostavno unutar tužilaštva se ne šalje poruka da neko ko ne radi svoj dobar posao treba da odgovara, već se šalje poruka da on dalje napreduje. To sada toliko nije bitno zbog samog sudije Čađenovića, jer njih ima jako mnogo u tužilaštvu. To je bitno zbog činjenice da mi više kao glavni grad i uopšte kao društvo ne smijemo da dozvolimo da imamo političara za koga se sumnja da je korumpiran preko 20 godina na vlasti. Da sve optužbe koje decenijama stižu na adresu tužilaštva i koje se ispoljavaju u javnosti ne budu procesuirane do momenta kada već u javnosti postoji percepcija da se to radi da bi se izvršio određeni politički obračun. Da li slučaj Mugoša radi o nekom političkom obračunu ili je Mugoša došao na red, kako god to red bio, je u ovom trenutku manje važno dokle god se šalje poruka da onaj ko krši zakon, zaista će ići u zatvor. Proces protiv Mugoše u slučaju carine je pokrenut tek nakon krivične prijave Demokratske Crne Gore iz 2015. godine. Ova opoziciona partija, za razliku od tužilaštva i Mansa koji su štetu gradskoj kasi procjenjivali od 7 do 11 miliona eura, tvrdi da je Mugoša u poslu s carinama oštetio gradski budžet mnogo više, za čak 20 miliona eura. Iz razloga što je na zemljištu, građevinskom zemljištu koje je prodato gospodinu Čedu Popoviću, koji je vlasnik kompanije Carine, 2009. godine dozvoljeno
izmjenama tadašnjeg dupa, servisno-skladišna zona u željezničku prugu, stari aerodrom, da se na tom području može graditi stambeno-poslovni objekat bruto razvijene površine od nekih 73.500 metara kvadratnih bez podromskih prostorija. Kada se to pomnoži sa cijenom, tržišnom cijenom, dobit će se jedan, a da je rađeno privatno-javno partnerstvo, glavni grad bi dobio sigurno negdje oko 20 miliona eura. Na zemljištu ukupne površine od oko 19.000 kvadrata na starom aerodromu, koja je godinama u posjedu kompanije Carina, na kom je urbanističkim planovima iz 2009. godine predviđena gradnja 73.500 kvadratnih metara stambeno-poslovnog prostora, danas nema ničega. Vlasnik Carina, Čedomir Popović, to zemljište rentira kao autoplac. Gradske, ali ni državne vlasti ne preduzimaju ništa da se ovaj prostor uskladi s planovima, dok se pravosuđe već deceniju neuspješno nosi s mugošenim poslom. Vlasnik Carina, kojem je zemljište više puta oduzimano i vraćano, objašnjava zašto još ništa ne gradi. Istog momenta je podnesene su krivične prijave. Ja ne želeći da ulazim sad u neku dalju problematiku. Nije sam želio da ulazim u nešto i da uvedem nekoga, recimo sutra da sam počeo da gradim i dođete vi i kupite stan. Ili neko drugi. Moglo je da se desi ovako, nisam bio siguran šta može da se desi. Prema tome, zašto bi ja sad uvodio nekoga u nekakve druge nesigurnosti i u nešto što ne želim da sebi uradim, ne bi želio ni drugome da uradim. Popović tvrdi da je on u stvari oštećen. Ja sam najviše oštećen. Ta zemlja stoji netaknuta ovoliko vremena. Na njoj ništa nije izgrađeno i to je najveća šteta. Ja sam spreman i tada, evo i danas sam spreman, da opština vrati meni ovaj pare, ja ću njima da vratim njihovu zemljištu, pa neka kogod hoće i DPS i demokrate i kogod hoće ovoga svijeta, neka grade i neka se obogate i neka naprave to što naprave. Ja bih pitao sada gdje je to opština ušla u takvo partnerstvo i gdje su pravili oni to. Priča o slučaju Carine počinje daleke 2002. godine, kada je Direkcija za imovinu Podgorice, u vrijeme dok je na čelu grada bio Mugoša, Popoviću i to kao fizičkom licu prodala tuđu imovinu. Popović od grada kupuje parcelu od nešto preko 3000 kvadrata na starom aerodromu, koja je pripadala vojsci Jugoslavije. Ugovor o prenosu zemljišta potpisao je tadašnji direktor Direkcije Novak Klisić. Na osnovu te vojne parcele od svega 3000 kvadrata, Popović je 2007. godine dokompletiranjem, mimo procedura i zakona, dobio preostalih spornih 15.000 kvadrata gradskog zemljišta, zbog kojih tužilaštvo sada tereti bivšeg gradonačelnika. U ovom poslu više je pitanja bilo sporno, a jedno je kako je moguće da je glavni grad Popović, iako na to nije imao pravo, prodao imovinu koja nije pripadala gradu, već vojsci Jugoslavije. Prema dostupnim podacima nema naznaka da se tužilaštvo time uopšte bavi u optužnici protiv bivšeg gradonačelnika Podgorice. Iz tužilaštva nisu htjeli da govore za ovaj projekat, a optužnica nije javno dostupna. O tome kako je prodata vojna imovina Popoviću, kao i o ukupnom poslu sa Carinama, nije želio da govori ni bivši gradonačelnik, kao ni njegovi advokati. Vlasnik Carina, Čedomir Popović, koji je jedini pristao da govori o poslu koje sada razmatra pravosuđe, za CIN, CG i televiziju Vijesti, tvrdi da je on žrtva. Ispostavili su da je to vojna imovina i da ja ne mogu tamo da radim objekat. Tada relacije između vojske Jugoslavije, koja se tako zvala, i Crne Gore nisu bile dobre i jednostavno je rečeno da se ne može graditi dok se ne riješi neka zamjena, odnosno bar tako se ja tada dobio sekretarijata, odnosno gdje sam tada išao kod sekretara Vaska Ljukanovića i tada su rekli da je to da se tamo ne može graditi, ali da će se brzo riješiti odnos između vojske, odnos izvršiti zamjena imovine između opštine i vojske tadašnje Jugoslavije. Ta lokacija koju sad vi pominjete i koju sam kupio, ona je bila dugačka 126 metara, 126 metara direktno uz ulicu i bila je zaista bogom dana za markete i tako. To se nije rešavalo dugo. Tek je negdje, mislim da je, ako se dobro sjećam, evo znači vrijeme je prošlo, mislim da je kada je otišao Sveto Marović za predsjednika gore, da su se tada nešto izgladili odnosi, što bi se reklo, i napravljena je neka
varijanta da kažem da se izvrši zamjena zemlje, opština, vojska. Uglavnom riješeno, odnosno ušlo se u proceduru ovaj sređivanje tih parcela. Priča se nastavlja 2007. godine kada glavni grad organizuje prodaju svoje dvije parcele koje se nalaze iza Popovićeve, a koje su skupa sa zemljištem vlasnika Carina činile jedinstvenu urbanističku cjelinu. Najveću cijenu na licitaciji tada je ponudio upravo Popović, odnosno njegova kompanija Carine, koja je za 15.000 metara kvadratnih na starom aerodromu bila spremna da plati 13,4 miliona eura. Drugorangirana je bila kompanija pokojnog Veselina Šofranca, koji je ponudio 10 miliona eura za to gradsko zemljište. Na licitaciji su učestvovale još nekolike poznate građevinske kompanije, između ostalih Razvršje, Uniprom i Zeta Gradnja. 15 dana nakon licitacije, Mugoša odlukama donesenim 21. juna 2007. potvrđuje da se zemlja za 13,4 miliona prodaje Popoviću, ali ubrzo nakon toga, u julu 2007. od prodaje po toj cijeni vlasnik Carina odustaje i posao se odgađa. Upravo tako. Ja sam znači obavijestio glavni grad da odustajem od licitacije i normalno, kao što sam rekao, da te pare ostaju u glavnom gradu. I poslije izvjesnog vremena moji su pravnici i pravni tim smatrao da postoji zakon da po kojem se može izvršiti direktno dokumentiranje. I mi smo se obratili opštini da se direktno dokumentira. Vlasnik kompanije Carine u dopisu od 5. jula 2007. godine obavještava glavni grad da odustaje od kupovine po cijeni koju je ponudio na licitaciji i traži da tu zemlju kupi po drugom osnovu, kroz dokompletiranje, kao vlasnik jednog dijela parcele, one vojne, i to neposrednom pogodbom, na šta glavni grad pristaje. Mugoša tako iza zatvorenih vrata i mimo parlamenta prodaje 15.000 kvadrata na starom aerodromu Popoviću za svega 2,5 miliona eura. To je 11 miliona eura manje od cijene koju je samo mjesec ranije ponudio vlasnik kompanije Carine i 7,5 miliona eura manje od iznosa koji je za to zemljište na licitaciji bio spreman da plati drugoplasirani Veselin Šofranac. Tako drastično smanjenje cijene i prodaje vrijednog gradskog zemljišta neposrednom pogodbom nije ostala bez reakcije u civilnom sektoru i opoziciji. Oni su upozoravali da Mugoš ovo zemljište ne prodaje u skladu s javnim interesom i da to radi mimo parlamenta i zakona. Tadašnji zakon nije dozvoljavao da se dokompletiranje vrši neposrednom pogodbom, već isključivo javnim tenderom, što je kasnije potvrdio i sud. Gradonačelnik je po zakonu bio dužan da opet organizuje nadmetanje. Osim što to nije učinio, Mugoša tu zemlju nije ponudio ni drugorangiranoj kompaniji Veselina Šofranca, koja je za nju nudila 10 miliona eura. Popović danas za naš projekat tvrdi da je cijena koju je ponudio na licitaciji od 13,4 miliona eura, što je oko 900 eura po kvadratu, bila nerealna i da je on na neki način bio primoran da je ponudi glavnom gradu. Kako tvrdi, licitacija je bila klasično ćeranje i dizanje cijene od strane drugih investitora, koji po njemu nisu imali interes da kupuju tu zemlju. Kad je organizovano javno nadmetanje i prodaje toga, želim da kažem da je, mislim, dosta rijetko, ja se zaista ne sjećam, da se prodalo dio urbanističke parcele. Vrlo je bitno da bi se znala prava istina. Nije prodavana zemlja, odnosno kao što se kaže, prodavana parcela. Prodavan je dio urbanističke parcele. A u to vrijeme, kad je prodavan dio urbanističke parcele, nije se moglo raditi, danas je već nešto to drugačije, na dijelu urbanističke. Ako vi niste vlasnik kompletne urbanističke parcele, vi niste mogli da gradite. Kad je organizovana javna licitacija, želim, evo, da pitam svakoga, da li je prirodno, a ponavljam još jednom, nije se moglo graditi ako ne jeste vi vlasnici kompletne urbanističke parcele, ko je zainteresovan da kupi dio urbanističke parcele? Znači, to je osnovno pitanje. Kada je počela sama licitacija, u stvari prije početka licitacije, neki ljudi su predali jedan papir koji je vrlo bitan, a toga se sad malo ko pominje, na samoj komisiji koja je trebala da vodi licitaciju, predali su papir da se ne može prodavati dio urbanističke parcele. Na pitanje ko je predao papir, Popović odgovara. Mislim da je to bio gospodin Šofranac i Vesopejević, mislim da su oni da su to predali. Šta je poenta priče po meni, šta je vrlo bitno ovo što je predao taj papir? Vjerovatno, ako bi izlicitovali, a znalo se kad to, da može doći do ovoga do čega je došlo, da oni kažu ok, kad bude kompletna urbanistička parcela, mi ćemo je kupiti, a znalo se normalno da ovaj dio svoj ja neću prodati urbanističke parcele. I
Počela je licitacija koja je počela, normalno sa 107, neko je po 108, 109. Uglavnom, šta je suština? Kad smo došli vidjeno 110 ili 120, zaista je bilo bespredmetno više posto ga licitovati, ali u svakom slučaju ja sam zaista bio, s obzirom na neke nekorektne poteze, da kažem, prije toga, zainatio si i rekao sam, noća će nam dokle god će. Znači, ja sam taj licitacijni korak uvijek podizao za 10 eura. Ovi drugovi su, recimo, 300 eura. Znate, kad 300 eura podignete 15.000, to je znači 5 miliona odjednom se diže. I to je otišlo, krenulo, što bi rekli, potpuno bez veze. Nismo došli negdje od 800 ili 900 eura. Ja vam kažem, ja sam stalno samo po 10 eura pomijen. I riješio tu noć, koliko god bude, ako treba da bude dozvore, ali ću licitovati. Prema Popovićevim tvrdnjama, na licitaciji je vještački podizana cijena i to od onih koji nisu mogli da grade bez parcele od 3000 kvadrata koju je on već posjedovao, a nije imao namjeru da je prodaje. Ljudi ti koji su vjerovatno na taj način krenuli da licituju, da se kupuju nešto gdje ne mogu da grade, nije po meni bio, ovako da kažem, uslovno čist posao. Pogotovo što smo svi znali kako ako veliki investitori, veliki graditelji, kao što moramo reći da je recimo Zeta Gradnja, koja je sigurno najveći graditelj u Crnoj Gori, ako nema ona interesa da će rad toliko, i znali smo svi koja je cijena na starom aerodromu, nije stari aerodrom preko svijeta, niti je Podgorica da ne znamo šta je i koliko je, zna se dok se kreće. Ja vam kažem, kad je prošla cijenu 120 eura, vjerujte da više niko živi koji je bio, koji je to, ne bi imao interesa da tamo to kupuje. Ja sam išao dalje iz ovog razloga koje sam rekao, iće jednostavno. Učešće je bilo 160.000 eura, potpuno svjestan da ću normalno izgubiti 160.000 eura, ali iz inata nisam htio da pustim. Tako se i desilo, mi smo došli negdje, ne znam, na 800-900 eura kvadratni metar i to se završilo. CIN CG i TV Vijesti pokušali su da dođu do drugih investitora koji su u julu 2007. učestvovali na licitaciji. Vlasnik Zeta Gradnje, Blagota Radović, za ovaj projekat tvrdi da njegova firma sasvim sigurno nije učestvovala u podizanju cijene zemlje. Na pitanje da li sumnja da je tokom licitacije postojao neki dogovor između glavnog grada i investitora koji su učestvovali na nadmetanju, Popović kaže: pa ja sad ne želim da govorim nešto što zaista ne znam i što nemam apsolutno podatke neke, ali ja samo želim, pitam vas i pitam svakog. Ko je taj ko kupuje dio urbanističke parcele, nema pravo da na nju da gradi? Ne može na njoj ništa da gradi. Iako Popović tvrdi da je Mugoš upoznao tek 2005. na jednom sastanku gradonačelnika i lokalnih privrednika, te da sa njim nije imao nikakve privatne kontakte, očito je da se gradonačelnik pri prodaji zemlje na starom aerodromu nije vodio interesima grada i da mu nije bilo svejedno ko će da kupi ovu lokaciju, odnosno da je bio uporan da ona završi u Popovićevim rukama. Zanimljivo je i da je samo 20 dana nakon što je vlasnik Carina kupio zemlju na starom aerodromu neposrednom pogodbom, 26. septembra 2007. Mugoša pokrenuo postupak izmjena i dopuna DUP-a za taj prostor, kojima je, kada je okončan 2009. godine, na Popovićevoj zemlji umjesto skladišta predviđena gradnja desetina hiljada kvadrata stambeno-poslovnog prostora. Tako je Popovićeva zemlja postala još vrijednija. U naumu da 15.000 kvadrata proda Popoviću, Mugošu nisu spriječile ni odluke suda donijete po tužbi koju je podnijela kompanija Šofranac, a kojima su poništeni ugovori između glavnog grada i kompanije Carine. Kada je drugorangirani ponuđač, koji je u tom poslu bio drastično oštećen, jer nije prihvaćena njegova dobra ponuda, a i sami budžet glavnog grada naravno bio oštećen za evo nekih 7,5 miliona eura, podnio tužbu, znamo kakav je bio epilog, osnovni sud je poništio taj ugovor, Vrhovni sud je također poništio ugovor o prenosu prava na građevinsko zemljište. Osnovni sud u Podgorici je 2010. godine presudio u korist kompanije Šofranac, konstatujući da je odluka bivšeg gradonačelnika Podgorice da proda zemlju Popoviću neposrednom pogodbom bila nezakonita, te da Mugoša po tadašnjim zakonima nije imao pravo da prodaje i dokompletira gradsku zemlju neposrednom pogodbom, već isključivo putem tendera. Također, u tužbi se postavlja sasvim logično pitanje. Zašto opština Podgorica, koja je već smatrala da postoji zakonska mogućnost dokompletiranja, nije tražila dokompletiranje parcela od Popovića, jer je ona bila vlasnik preko 15.000 kvadrata, a Popović samo 3.
a ne obratno. Odluku Osnovnog suda iz 2010. potvrdio je i Vrhovni sud Crne Gore iste godine, pa su ugovori između Mugoše i Carina proglašeni ništavnim. To, međutim, za Mugošu nije bila prepreka. Gospodin Mugoša ne stavlja tačku, nego 2011. godine, kada imamo novi saziv Skupštine, kada je smatrao da novi odbornici neće voditi računa o tome da li on ponovo odradio isti posao koji je radio od 2007. godine, krajem 2011. godine donosi istu odluku koju je donio bio i 2007. Mimo odluke Osnovnog suda i mimo odluke Vrhovnog suda i mimo znanja odbornika i Skupštine glavnog grada, podsjećam da je Skupština ta koja je po zakonu o lokalnoj samoupravi dužna da raspolaže imovinom lokalne samouprave. Bivši gradonačelnik, mimo znanja Skupštine glavnog grada, 27. oktobra 2011. godine donosi odluku o prenosu prava svojine i sklapa sporazum o regulisanju međusobnih odnosa sa kompanijom Carine. Tim dokumentima on opet prenosi vlasništvo nad više od 15.000 kvadrata na starom aerodromu Popoviću i njegovoj firmi, i to za istu cijenu kao 2007. godine od 165 eura po metru kvadratnom. Cijena ne raste uprkos činjenici da zemljište prema urbanističkim planovima nije više industrijsko, nego stambeno-poslovno, što je moralo drastično uticati na cijenu. I te Mugošine odluke bivaju poništene 2012. godine, nakon što je dio opozicionih stranaka podnio tužbu Upravnom sudu, ali bivši gradonačelnik Podgorice nastavlja da tjera po svom. Odluku o prenosu zemljišta na kompaniju Carine podnosi na glasanje lokalnoj skupštini, gdje konačno uspijeva da dobije većinu. Mugoša pred sudom danas tvrdi da je nevin i da on uopšte nije donosio odluke, jer, kako kaže, nije bio ovlašćen za to. Odluke sam potpisivao u formalno-pravnom smislu, tvrdi Mugoša. Kada su konkretno u pitanju Carine, ono što jeste nesporno jeste da je prodaja tog zemljišta vrijednog, koje je bilo dostiglo vrijednost na ovoj aukciji prvobitno od 11 miliona eura, odrađena tako što je gradonačelnik donio zaključak koji nije bio javni dokument, do koga nije mogao bilo koja doći, do koga je MAS došao zahvaljujući zviždačima. I da jednostavno on jeste potpisnik tog dokumenta bez koga se ne bi desilo sve ovo što se kasnije desilo. Tako da on može da tvrdi da su njegovi saradnici taj dokument pripremili, da su ti saradnici njemu taj dokument poturili, ali sve da je to istina, on nosi konačnu odgovornost. Malo je, vjerovatno ja u to zaista ne vjerujem, da je političar i menadžer kakav je bio Mugoša, kome ništa nije moglo da promakne u Podgorici, mogao sebi da dozvoli da tek tako 11 miliona eura ne stane iz budžeta glavnog grada. Kako je više sagovornika saopštilo, teško je vjerovati da je Mugoša odluke o prodaji zemljišta Carinama samo potpisivao, imajući u vidu da je vladao autokratski i pitao se za sve. On je bio čovjek koji se pitao za sve moguće što se dešavalo u glavnom gradu. Od najbanalnije stvari, čak evo da kažem, kada su se postavljale bašte otvorene ili zatvorene, morao i tu da se pita. Znači, nije se mogla dati građevinska dozvola, upotrebna dozvola, dozvola za rad bez njegovog znanja. Znači, sve je živo morao da zna. On je bio čovjek koji praktično nije dozvoljavao svojim sekretarima ili svojim direktorima privrednih društava ili službi da brane izvještaje, svoje izvještaje, nego je on bio taj koji se pitao, koji je branio izvještaje i koji je diskutovao. Sagovornici Centra za istraživačko novinarstvo Crne Gore i televizije Vijesti nisu optimisti kada je u pitanju proces protiv bivšeg gradonačelnika. Slučaj Mugoša je jedna od slika tužilaštva, koje sve zajedno i svaka pojedinačno nisu baš najljepše slike tužilaštva. Mi smo vidjeli u dosadašnjim sudskim postupcima kada je, kako je to tužilac Katnić živopisno rekao, pravda krenula. Ispostavilo se da je pravda krenula, ali da je krenula samo donekle i znači do nekih ljudi. Ono što je jako veliki problem, to je što mi ne bismo u Mansu voljeli da vidimo kao neko ponavljanje ne baš tako davne istorije, jeste da se Mugoša odradi po znacima navoda na način na koji je to urađeno sa Svetozarom Marovićem i sa svim gradonačelnicima Budve. Bukvalno gradonačelnik Budve je postalo mjesto koje po defaultu nosi sa sobom neku optužnicu, međutim, sad šalu na stranu. Znači, i slučaj Kuljača i slučaj Rađenović, naročito slučaj Marović, su predstavljali samo
pranje biografija tih ljudi. I niko više ne može da sudi Maroviću za Zavalu i za Gulzansku grupu. Milovac upozorava da tužilaštvo Mugošu tereti samo za slučaj carine, iako u fiokama ima i brojne druge optužbe na račun bivšeg gradonačelnika. Također, kako tvrdi, mnoge od afera u koje je uključen bivši gradonačelnik Podgorice mogle bi zastarjeti. Tužilaštvo ima dovoljno materijala da radi, ono jedino što to nedostaje jeste sada, i to će malo sada zvuči i otrcano, jeste politička volja da se ta kompletna stvar izgura do kraja. Mislim da bi za crnogorske građane, za crnogorske javnosti trebalo da bude neprihvatljivo da se kompletna priča o Mugoši završi samo na carinama. Kada to govorimo iz Mansa, to nisu špekulacije, već su to vrlo jaki dokazi koji se već godinama nalaze u tužilaštvu i za neke od tih slučajeva vrlo brzo može da nastupi zastar ukoliko tužilaštvo ne bude reagovalo. Nema podataka o tome u kakvom su statusu druge istrage tužilaštva protiv Mugoše i da li se one uopšte vode. Još uvijek ne znamo šta se desilo sa slučajem Delta, jer smo mi također predali optužnicu i za slučaj Delta, niti znamo kakva je sudbina optužnice i da li uopšte ima optužnice za slučaj Bazar. Iskreno da vam kažem, ja evo i sada govorim kao političarka, smatram da su sve naše institucije, prije svega pravosuđe, da je zarobljeno i da je pod velikim i političkim pritiskom i svakim drugim pritiskom. Tako da čisto sumnjam da će se desiti nešto spektakularno do momenta dok se ne promijeni vlast. Tek promjenom vlasti može doći do jedne sveobuhvatne i neselektivne borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije. Naši sagovornici primjećuju da se tužilaštvo drugačije ophodi prema Mugoši nego prema drugim rijetkim osumnjičenim za visoku korupciju. On je jedini kojem nije određivan pritvor, iako se sumnjiči za višemilijonske pronevjere. Slobodan, nakon podizanja optužnice, Mugoša se pojavljivao i na predizbornim skupovima vladajuće partije. Pa ono što vidimo da je, što se kaže, na prvu loptu drugačije jeste da Mugošu tužilaštvo tretira kao nekog sporednog svjedoka u smislu određivanja pritvora, u smislu bilo kakvog osjećaja u javnosti da će pravda biti zadovoljena makar sprovođenja u istražni zatvor na nekoliko dana da se ispoštuje ta procedura, jer možda bi tužilaštvo cijenilo da ne postoji bojazan od toga da će Mugoša da pobjegne iz zemlje. Međutim, njegovo, onaj drugi uslov, znači njegovo bivanje u javnosti, znači na slobodi, izaziva određenu uznemirenost javnosti. I zbog toga smo smatrali da je Mugoša trebao biti tretiran kao bilo ko drugi koji je osumnjičen za vrlo teški kriminal. Zbog čega to nije tako, to su pitanja, znači, i za tužilaštvo i za ovaj sustav. Također, za razliku od Marovića, sa kojim je tužilaštvo sklopilo nagodbu, sporazuma s Mugošom nema. Bivši gradonačelnik ne priznaje krivicu. On je, znači, procesuiran, znači, zvanično je podignuta optužnica, sud je prihvatio tu optužnicu, ali to mu nije smetalo da se kod iste te partije koja je mogla sve to da spriječi ili pod skutima istog tog vrhovnog komandanta koji je pogotovo mogao sve to da zaustavi kao što je zaustavio u par drugih slučajeva bliskih saradnika iz vrha DPS-a, on se pojavio u kampanji i pristao da otrči još jedan krug za DPS i da doprinese još jednoj velikoj pobjedi DPS-a, upravo nadajući se da će ono što je možda tužilaštvo pogriješilo pod izdanjem ove optužnice da ispravi sud koji će sve to da obesmisli ponovo nekom uslovnom kaznom ili ne znam nekim sličnim kompromisom kao što je napravljen i ovaj na drugi način u vezi Marović. U stvari, to je još jedan dokaz ove teze da je partija Đukanović i da je država Đukanović, da ne postoji niko osim njega koje je nedodirljiv. Da sve te priče, pa to su isto pričali za Marović, prethodno su pričali, ne znam, za sve ove koji su završili Pavićevića, ne znam, pričali su onda na kraju i za Mugošu, da svi oni imaju neke strašne tajne, neke papire, neke dokaze, da Đukanović je kod njih strpao u zatvor, da će oni onda njega da povuku. Međutim, Đukanović je vrlo dobro znao i koliko je njihova realna moć i on ih je upravo kao na jedan zaista majstorski način puštao da oni rastu
i u političkom smislu, u smislu moći, u smislu i političke i finansijske moći da rastu do određenog nivoa koji nije njega ugrožavao. Kad su prelazili tu crtu, oni su bivali sankcionisani. Tako, mislim da ta priča da se Mugoša neće dati, on sad, koliko ja imam informacije, tu da streca, što bi rekli Podgoričani, ne zaspiva ga, zivka advokate, potencijalne svjedoke, saradnike, bivše kolege, ne bi li sa svih strana uspio da zatvori tu priču i da do suda ne dođu svjedoci i dokazi koji bi njega mogli da nepovratno pošalju u spuž. Ja bi zaista bio prijatno iznenađen da i sud profesionalno odradi posao i da se na osnovu iznesenih dokaza i iskaza svjedoka donese prava odluka. I mislim da će biti dovoljno dokaza, a mislim da će biti poneki svjedok koji će svjedočiti o Mugošinoj krivici i da ako sud bude na visini zadatka, da će se taj proces završiti loše po Mugošu. Ali ja s druge strane opet i iz iskustva Marovića koji u jednom momentu se, za koga su u jednom momentu stvarno mislili da je on prva velika riba isporučena Briselu i da je to pravda počela da djeluje, na kraju se postavilo da je u suštini najvjerojatnije najveći dio svega toga bila režije i da imamo to što imamo sada. Tako da mislim da će neki sličan epilog biti i kod Mugoše. Povjerenje u namjere tužilaštva ne budi ni činjenica da slučaj Carine sada vodi tužiteljka Sanja Jovićević. Ista ona koja je, kada je Mugoša fizički napao glavnog urednika Vijesti Mihajla Jovovića, umjesto protiv Mugoše, podigla optužnicu protiv Jovovića. Prvo bih se osvrnuo na kapacitete tužilaštva. I ne samo tužilaštva, ukupno i u ovom periodu o kome pričamo, institucije nisu radile svoj posao. Jer da su institucije iole radile svoj posao, gradonačelnik Podgorice tadašnje ne bi mogao ni da pomisli, a kamoli da uradi ovo što je uradio. Nebitno što je zarobio Skupštinu glavnog grada sa većinom takvom kakva je bila. Jer su na državnom nivou i tada i danas bile zarobljene institucije. Ove krivične prijave po kojima se postupa su proizvod nevladinih organizacija, medija, kritički nastrojenih i inicijativa određenih opozicionih struktura. Ovo nije proaktivan rad jednog tužilaštva kako bi trebalo da bude, koji ima multidisciplinarni pristup, koji ima jake finansijske istrage. Jer držim da je to, ova optužnica bi bila neuporedivo sadržajnija, činjenično potkrijepljena. Ovako nisam neki veliki optimista. Da rezimiramo, u slučaju Carine jedna optužnica protiv Mugošinih saradnika je već pala. Na toj parceli se još ne gradi. Popović, koji se ispod cijene domogao vrijednog zemljišta, nije obuhvaćen istragom. Ja sam bio u tužilaštvu dva puta i dao dva puta izjavu, dva puta podnio upravo ove dvije inicijative koje sam imao prema gradu, prema glavnom gradu, da nudim da vratim zemlju, da oni mene vrate pare, i jedan i drugi put je to bilo i to je. A kakav je vaš status trenutno u ovom procesu? Da li uopšte imate status svjedoka ili ste samo dali taj izjavu? Ja u ovom slučaju nemam nikakav status, niti sam, kažem, pozvan sam jedino bio u tužilaštvu i normalno se odazvao se u tužilaštvu. Posle toga šta se dešava, zaista ne znam. Mugoša je gotovo deceniju i pol samovoljno raspolagao vrijednim gradsko-građevinskim zemljištem. Ako bi se sabrali svi sumnjivi poslovi, carine bi bile tek kap u moru. Prema brojnim svjedočenjima, štete koje je nanio gradu iznose desetine i desetine miliona. Za mnoge od tih poslova, dok je ovako pravosuđe, neće odgovarati. A veliko je pitanje, hoće li biti sankcionisan i zbog carina.